Sinoć je bilo veoma dinamično u Vili Parova. Voditeljka Anđela Kićević je pitanjima zabiberila čorbu i zamrsila odnose u realitiju. Gost Alberto Galorini svojim prisustvom napravio jednu pravu pometnju među takmičarima u Vili. Njega vežu lijepe uspomene za realiti pa se rado odazove svakom pozivu u produkcije. Mnogi su mislili da će on biti novi takmičar, međutim, voditeljka je dodatno podgrijala atmosferu time što je zamolila parove da glasaju po pitanju Galorinijevog opstanka. Međutim, čarobnjak Merlin se oglasio jer on je donio konačnu odluku. Alberto napusti Vilu Parova, jasno je rekao on. Galorini je mnoge učesnice koje su se ponadale ostavio u suzama, dok je Uroš Anđelić bio sretan jer vidi u Albertu konkurenciju. Gost je vanredno izbačen, rekao je Uroš. Večeras je pravo izbacivanje, zato glasajte za vašeg favorita i sačuvajte ga u daljem takmičenju.